Snimam. Radonja. Evo Arsenijevića. Arsenijević, dobar centar šut, Arsenijević, šansa ništa i gol, ipak gol! Slavija vodi 1:0. Kakvo oduševljenje! Kakvo oduševljenje navijača Slavije, 1:0. Sjajan centar šut Branislava Arsenijevića. Biće žuti karton, naravno, zbog ovog skidanja dresa. Da je Kutalija. Peti minut. Evo još jednom tog gola. Da, Levani Kutalija. 1:0 vodi Slavija.